Predstavnici stalne konferencije gradova i opština, čiji je član i opština Tutin, su zainteresiranim radnicima opštinske uprave predstavili razvojni projekat koji pomažu Ministarstvo finansija Republike Slovačke, Slovačka razvojna agencija, UNDP i stalna konferencija gradova i opština. Jedan od ciljeva ovog projekta gde je uključena konkretno opština Tutin je izrada plana razvoja lokalne samouprave u skladu sa zakonom o planskom sistemu. Znači, opština Tutin će dobiti tu podršku i nadamo se da ćemo do kraja godine da će opština doneti svoj plan razvoja. Inače, projekat se finansira Vlada Republike Slovačke uz preko programa za razvoj Ujedinjenih nacija ovde u Republici Srbiji, a sprovodi ga stalna konferencija gradova i opština, nacionalna asocijacija svih lokalnih samouprava u Republici Srbiji. Naš je zadatak da u narednih godinu dana izradimo, kao što sam već spomenuo, ovaj plan razvoja, radit ćemo ga participativno, uključit ćemo širu zajednicu. Ovde smo trenutno u fazi takozvane izrade situacione analize, odnosno pregleda i ocena sadašnjeg stanja i kao i razvojnih funkcija u opštini Tutin. U lokalnoj samoupravi Tutina se nadaju da će efekti ovakve pomoći biti vidljivi već u drugoj polovini ove kalendarske godine.